Galenika Fitofarmacija preporučuje. Poštovani proizvođači, nalazimo se u usevu soje koja je u fazi nicanja. Zajedno sa sojom razvijaju se i korovske biljke, ometajući razvoj useva, zbog čega je neophodno u narednom periodu planirati tretman adekvatnim herbicidima. Padavine koje su ove sezone često prisutne doprinose i agresivnijem razvoju korovskih biljaka, pa je potrebno primeniti kvalitetne i proverene herbicide. Primenom odgovarajućih herbicida osiguravamo čist usev, visok rod i ostvarujemo dobar profit. Kompanija Galenika Fitofarmacija, kao lider na tržištu Srbije po pitanju kvaliteta i zastupljenosti proizvoda, obezbedila je dobro poznate herbicide za zaštitu useva soje od korova. Galbenon, Kvazar i Okvir. Kombinacijom pomenutih herbicida uspešno suzbijamo najznačajnije korovske vrste kao što su abutilon, štir, ambrozija, pepeljuga, gurušica, ali i mnoge druge agresivne korove. Pomenutu kombinaciju primeniti kada je soja u fazi od prve do treće troliske. Navedene herbicide odlikuje odličan odnos cene i kvaliteta, vodeći se potrebama proizvođača. Radi bolje efikasnosti, preporuka je da korove suzbijate kada su oni manjeg porasta, jer to direktno utiče i na efikasnost foliarnih herbicida. Takođe, poznato je i da korovi imaju nejednako nicanje. Upravo iz tog razloga preporučujemo dvokratnu primjenu, takozvanu split aplikaciju. Prvi folijalni tretman važno je pozicionirati kada su korovi mali, odnosno kada je soja u fazi prve troliske. Drugi tretman primeniti kada se pojavi novi talas nicanja korova, a u praksi je to najčešće 7 do 14 dana nakon prvog tretmana. Ove sezone upotreba preparata za folijalnu prihranu useva neizostavna je ukoliko želimo da ostvarimo dobar i kvalitetan rod. Kompanija Galenika Fitofarmacija obezbedila je nov proizvod za folijalni tretman soje pod nazivom Togl. Togl je biostimulator koji podstiče biljke soje na kvalitetni vegetativni porast, normalizujući fiziološke procese unutar biljke. Pozitivno utiče na razvoj korenovog sistema, grananje, cvetanje, oplodnju, formiranje mahuna i nalivanje zrna. Sadrži ekstrakt morskih algi Ascophyllum nodosum, koji u savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji zauzimaju sve značajnije mesto. Preparat je najbolje primeniti pre ispoljavanja negativnih uticaja spoljne sredine, kao što su suša ili visoke temperature. Primenjuje se folijarno u fazi od prve do treće troliske. Važno je napomenuti da se pomenuti biostimulator koristi u cilju postizanja maksimalnog rodnog potencijala soje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.